19:30, gledate Dnevnik federalne televizije. Ovo su vijesti dana. Sljedeća godina ključna za evropske integracije Bosne i Hercegovine, poručila predsjedavajuća političkog i sigurnosnog odbora Evropske unije. Pred našom državom brojni sigurnosni izazovi. Priznavanje genocida u Srebrenici je osnovni korak Srbije za ulazak u Evropsku uniju. Godinu dana nakon presude šestorci za udruženi zločinački poduhvat, iz udruženja logoraša Mostara poručuju, presuda ni žrtvama, ni Mostaru nije donijela ništa novo. Na Sarajevskom fakultetu političkih nauka održana komemoracija profesoru Hidajetu Repovcu. Sljedeća godina ključna je za evropske integracije Bosne i Hercegovine, poručila je ovo predsjedavajuća političkog i sigurnosnog odbora Evropske unije nakon sastanka ambasadora ovog odbora sa delegacijom Vijeća ministara Bosne i Hercegovine, koju je predvodio predsjedavajući Denis Zvizdić. Ovaj odbor je pripremno tijelo Vijeća Evropske unije koji ima centralnu ulogu u definisanju vanjske politike Evropske unije. Ovo je prvi put nakon 4 godine da su u BiH prisutni predstavnici svih 28 zemalja članica Evropske unije, što je još jedan od pokazatelja da BiH kao i zemlje Zapadnog Balkana ostaju u fokusu interesiranja, poručeno je nakon sastanka. Iako su pred našom zemljom mnogi sigurnosni izazovi, ona ostaje pouzdan partner zvaničnom Briselu. Međutim, još mnogo posla je pred BiH, najprije formalizacija saradnje kroz Frontex i Europol. Ambasadorima su, kako je rekao predsjedavajući Zvizdić, preneseni utisci o tome kako se o sigurnosnim izazovima u BiH često govori u institucijama Evropske unije na sastancima kojima ne prisustuju naši predstavnici. I smatramo, relevantni podaci to dokazuju, da se tamo vrlo često koriste neargumentirani, netačni podaci o situaciji, posebno kad govorimo o terorizmu, ekstremizmu ili bilo kojoj oblici radikalizacije u Bosni i Hercegovini. Bosna i Hercegovina je svojim zahtjevom za članstvo u EU pokazala svoje opredjeljenje da bliže sarađuje sa Evropskom unijom o pitanjima vanjske politike. Naglasak je i na regionalnoj saradnji. Dozvolite mi da istaknem da će naredna godina zaista biti ključna za proces evropskih integracija Bosne i Hercegovine sa mišljenjem komisije koje predstoje i koje će dati neke naznake o daljim pravcima. Sva dešavanja, uključujući dešavanja u smislu formiranja vlasti, će biti uzeta u obzir u okviru mišljenja. I Evropska unija očekuje što ranije rješavanje pitanja popune Doma naroda federalnog parlamenta poštujući ustavne i zakonske okvire. Postojanje različitih mišljenja o tome koji popis pritom treba koristiti komentirao je šef delegacije Evropske unije u BiH. Podsjetio je da se EU u značajnoj mjeri oslanja na mišljenje Venecijanske komisije čiji je stav da može biti primijenjen bilo koji od popisa, dok je stav OHR-a da treba primijeniti popis iz 1991. OHR je tumač Dejtonskog sporazuma, kao što znate, EU nije tumač Dejtonskog sporazuma. Iz toga izvucite zaključak. Ono što je važno je da se odluka donese i ako ona bude osporavana, da to bude u skladu sa zakonom i da kakva god bude konačna odluka, ona bude implementirana. Ambasadori država članica EU sastali su se i sa kolegijem oba doma parlamentarne skupštine BiH. BiH blok koji čine SDP, DF i naša stranka otvoren je za razgovor sa svima, uključujući i SDA te HDZ Bosne i Hercegovine, ali to ne znači da će se i dogovoriti. Ovo je poručeno nakon sastanka predsjednika ovih stranaka sa liderom SBB-a, Fahrudinom Radončićem, koji je odgovarajući na ovo pitanje poručio da SDA još nije opcija. Još jedan u nizu pregovora. Za istim stolom predsjednici SDP-a, DF-a, naše stranke i SBB-a. Konkretnog dogovora nema, ali su tonovi dosta mirniji, barem kada je riječ o mogućim partnerima na federalnom i državnom nivou. Odazvaće se na poziv SDA za razgovore o formiranju vlasti. Nije sporan ni razgovor sa HDZ-om BiH. Kao blok ćemo razgovarati sa SDA, kao blok ćemo razgovarati i sa HDZ-om. Dakle, nijednog trenutka nismo zakovali s ovima hoćemo, s ovima nećemo, niti smo zakovali da hoćemo uopšte. Dakle, potpuno su otvorene opcije da razgovaramo. Očekujemo da sad kao blok ponovo razgovaramo s SDA i naravno spremni smo i s HDZ-om razgovarati na istu temu. Ono što je nama važno kao bloku jeste da mi imamo zajedničku poziciju, zajednički stav. Da li ćemo se dogovoriti, ja čisto sumnjam, ali kao što sam rekao, mislim da određena promjena kulture u političkom životu, razgovori, otvoreni razgovori o svim otvorenim pitanjima i pokušaj traženja rješenja koja će biti neki kompromis između građanskog i stranaka koje predstavljaju nacionalne kolektivitete, je poželjan u ovoj zemlji.
Stavovi lidera SBB-a ostaju nepromijenjeni. Za sada nema dogovora o eventualnim pregovorima sa SDA, ali je jasno da ukoliko u opciji bude ulazak u vlast na državnom nivou, to se neće moći bez HDZ-a, BiH i SNSD-a. Može se pregovarati, ali mislim da to u ovom trenutku nije opcija SBB-a. Ima dovoljno drugih opcija da SDA to radi sa drugim. To je legitiman, legalan izbor i bez SNSD-a građani moraju znati i HDZ-a nemoguće je napraviti državnu vladu. Vlast se može praviti bez bilo koga, poručili su učesnici sastanka. Drugo je pitanje koliko je to pametan potez. Sve će zavisiti i od odluke CIK-a BiH o popuni Doma naroda federalnog parlamenta, koje još nema. Ko će činiti vlast na nivou federacije? Šta će odlučiti Centralna izborna komisija o primjeni popisa za popunu Doma naroda? Hoće li BiH blok širiti koaliciju i kako će funkcionisati parlament federacije? U dnevniku D pitamo Elvira Karajbića, novoizabranog predsjedavajućeg predstavničkog doma federalnog parlamenta. Emisija je na programu odmah nakon dnevnika. Konstituisana je Skupština Zeničko-Dobojskog kantona i izabrano skupštinsko rukovodstvo. Nastavak konstitutivne sjednice 8. saziva bio je i prvi ispit kapaciteta skupštinske većine u kojoj nema zastupnika SDA i HDZ-a Bosne i Hercegovine. Inače, stranaka koje su osvojile najviše glasova u bošnjačkom i hrvatskom biračkom tijelu na ovom području. Formiran je klub Hrvata koji broji 9 zastupnika, te su na taj način uz klubove Bošnjaka i Srba osigurani uvjeti za izbor skupštinskog rukovodstva. Tako je Skupština Zeničko-Dobojskog kantona glasovima 21 zastupnika i 7 stranaka koje čine većinu potvrdila izbor Ismeta Sarajlića iz Saveza za bolju budućnost za predsjedavajućeg, te Sanje Renić iz naše stranke i Mladena Simića iz SDP-a za zamjenike predsjedavajućeg. Ova skupština će prvenstveno biti podređena životnim odlukama i onim što se pokušati ubrzati svoj rad maksimalno po pitanjima koja su direktno vezana za boljitak kako životnog standarda, standarda građana ovog kantona, pozicioniranje ovog kantona unutar federacije. Zastupnicima se obratio Ivo Tadić iz HDZ-a BiH konstatirajući da se ovim činom iz Zenice šalje loša poruka Hrvatima ovog područja. Postavljamo pitanje čemu ovi izbori, u čemu je problem, ko to poštuje volju građana, ovdje su građani prevareni. Ovo je država u prvom redu 3 konstitutivna naroda. Mi smo, još jednom ponavljam, mi smo predstavnici hrvatskog naroda. Ja ne mislim da je itko od ovih ljudi nelegalno izabran, ali kad pričamo o legitimnosti, onda svaki moj glas je hrvatski glas za razliku od ovih drugih. Uslijedila je reakcija zastupnika hrvatske nacionalnosti. To mene neće ni malo poremetiti u mom radu. Ja ću nastaviti onako kako sam i do sada radila i ja sam legitimni predstavnik hrvatskog i svakog drugog čovjeka Bosne i Hercegovine. Nisu Hrvati samo u HDZ-u. Niti je HDZ taj, ni on lično koji izdaje certifikat koji je Hrvat, ko nije. Većina je formirana, izabrano rukovodstvo i nadam se da ćemo nastaviti sa radom u interesu svih građana ovog kantona. Formiran je i kolegij Skupštine, nakon čega je sjednica ponovo prekinuta jer se za izbor delegata u Dom naroda federalnog parlamenta čeka uputstvo Centralne izborne komisije. Posavski kanton posljednji u federaciji održao je konstitutivnu sjednicu Skupštine i dobio novi saziv. Za vrijeme sjednice pred zgradom su se okupili i protestovali odžački poljoprivrednici zbog odluke da opštinsko zemljište bude dato u koncesiju privatnoj firmi. Koalicija stranaka u HNS-u na čelu sa HDZ-om BiH rukovodi Skupštinom. Promjena je ta da je umjesto SDA funkcija potpredsjednika pripala pokretu Demokratske akcije. HDZ Bosne i Hercegovine, dakle, želi ići sa svima onima koji su konstruktivni, koji imaju legitimitet, sa svima ćemo dakle, i razgovarati i surađivati i na neki način dijeliti vlast. Pošto sam ja dugo već u politici, 12 godina sam bio i vijećnik, sve su to ljudi koji sam ja do sad u svom političkom životu susrećao i uvijek smo dolazili do dogovora i mislim da ćemo ga naći ovdje u Skupštini Županije Posavske. Evropski parlament usvojio je u Briselu rezoluciju o napretku Srbije u evropskim integracijama na prijedlog zastupnika Igora Šoltesa iz Slovenije. U tekst rezolucije uvršten je i amandman u kojem se navodi da Evropski parlament žali zbog kontinuiranog poricanja genocida u Srebrenici.
Priznavanje genocida u Srebrenici osnovni je korak na putu Srbije prema pristupanju Evropskoj uniji, navedeno je u amandmanu slovenskog europarlamentarca Igora Šoltesa, a koji je Evropski parlament usvojio u okviru rasprave o izvještaju o napretku Srbije. U amandmanu koji je uložio Šoltes u ime parlamentarne grupe Zelenih je navedeno. Parlament žali zbog kontinuiranog poricanja genocida u Srebrenici nekih od predstavnika srbijanskih vlasti. Podsjeća da puna saradnja sa Međunarodnim krivičnim tribunalom za bivšu Jugoslaviju i mehanizmom koji ga je naslijedio također uključuje puno prihvatanje i primjenu njegovih presuda i odluka, te i naglašava da je priznavanje genocida u Srebrenici osnovni korak na putu Srbije ka pristupanju Europskoj uniji. Nakon usvajanja rezolucije, zastupnik Šoltes je naveo da je za Srbiju važno da prizna genocid u Srebrenici i poštuje presude međunarodnih sudova, jer se, kako je kazao, samo tako može osloboditi okova i krenuti u istinske reforme u društvu. Rezolucija se oslanja na ovogodišnji izvještaj Evropske komisije o napretku Srbije, koji je sačinio izvjestilac Evropskog parlamenta za Srbiju David McAllister. U konačnom tekstu dokumenta usvojenog sa 503 glasa za, 85 protiv i 47 suzdržanih između ostalog, istaknut je izvjestan napredak Srbije u reformi pravosuđa, ali i zatraženo od srbijanskih vlasti da ubrzaju reformu vladavine prava da bi osigurale nezavisnost i efikasnost sudstva te ojačale borbu protiv korupcije. Godinu dana nakon što je žalbeno vijeće Haškog tribunala objavilo konačnu presudu u predmetu protiv Prlića i ostalih i kojom su im izrečene kazne iz prvostepenog postupka, oglasili su se logoraši Mostara, oni koji su prošli torture u logorima samoproglašene Hrvatske Republike Herceg Bosna. Presuda ni žrtvama, ni Mostaru, kažu, nije donijela ništa novo. Oprečno se tumači i danas. I godinu dana nakon izricanja presude logoraši Mostara jasnog su stava. Presuda Haškog suda za udruženi zločinački poduhvat nije bila presuda hrvatskom narodu, nego presuda lošoj politici koja je stajala iza osnivanja samoproglašene Hrvatske Republike Herceg Bosne. Ta politika i danas vrlo vješto manipulira narodom, tvrde. Pokušavajući mi stvoriti kolektivnu krivicu, mi smo protiv zagovaranja i stvaranja kolektivne krivice. Krivica je individualna i krivica je na nivou političkog vrha. Transparent koji je jutros osvanuo na ogradi Mostarske biskupije, a na kojem stoji da će UZP pasti kao što je 93. pao Stari most, kao i onaj podrške presuđenom zločincu Marku Maki Radiću od prije 10 dana, kažu logoraši, najbolje oslikava navedenu tvrdnju. Mi ni jednog momenta do presude i od presude i danas nikad nismo izjednačili hrvatski narod sa zločincem. A transparentom oni su izjednačili hrvatski narod sa zločinima. Žale se logoraši i na drugu stranu politike, onu koja, kako kažu, sebe naziva probosanskom, a koja presudu Haškoj šestorci nije iskoristila da bi napravila okvir u kojoj bi žrtve našle satisfakciju. Da je ta presuda od strane Međunarodnog suda validna i da ta presuda Međunarodnog suda u Hagu daje za pravo žrtvama da pokreću nekakve postupke. Takav odnos je u suštini nova agresija na žrtve, samo sada sa druge strane, nepoštivanje žrtve. Postupci o kojima logoraši govore su oni u kojima bi ostvarili svoja prava kao žrtve torture. Nezadovoljni su ujedno i postupkom, odnosno prijavom, koju su još prije godinu dana podnijeli tužilaštvu HNK protiv Dragana Čovića i Bože Ljubića zbog negiranja Haške presude, a koja je još u fazi istrage. Dokumenta Centar za suočavanje s prošlošću i inicijativa Mladih za ljudska prava Hrvatska još jednom su pozvali hrvatsku predsjednicu Kolindu Grabar-Kitarović da oduzme odlikovanje ratnim zločincima, pojedincima osuđenima prije godinu u Haškom procesu protiv Jadranka Prlića i drugih. Predstavili su i analizu medija prema kojoj su u fokusu izvještavanja umjesto žrtava bili potvrđena prvostepena presuda i samoubistvo Slobodana Praljka. U Sarajevu je povodom prve godišnjice presude u slučaju Jadranko Prlić i ostali, kojom je pravosnažno potvrđen udruženi zločinački poduhvat, promovisana knjiga Svjedoci zla, autora Akifa Agića i Faruka Vele. Svjedoci zla je djelo koje se može nazvati živa knjiga jer u njoj autori o događajima tokom agresije Vojske Republike Hrvatske i zločine Hrvatskog vijeća obrane počinjene tokom rata na prostoru samoproglašene Hrvatske Republike Herceg Bosna prenose svoje razgovore sa svjedocima ovih zločina. Upravo zbog toga ona i jeste važna jer predstavlja glas preživjelih.
To su ljudi, svjedoci koji su pretrpili, to su majke, supruge koji su pretrpili silovanje, to su ljudi koji su preživjeli Ahmiće, to su ljudi koji su preživjeli Živi štit, to su svjedoci koji su prošli tu Golgotu u minulom ratu. Ona je jedno posebno bogatstvo jer je to sve sačuvano. Autori smatraju da se protokom vremena događa proces dehumanizacije žrtava. Sve češće se govori o brojkama i raspravlja o raznim zločinima, a sve manje se govori o običnom čovjeku, pa su htjeli da u pisanoj formi ostane knjiga kao historijski dokument za buduće generacije. Radili smo na ovoj knjizi između ostalog i zbog činjenice da je potreba na ovim prostorima jedno suočenje s prošlošću. Mi i godinu dana nakon presude u slučaju Prlić i ostali ne vidimo katarzu, nismo vidjeli izvinjenje sa bilo koje strane i, što je posebno važno, odmah kod jedne politike koja je dovela do ovakvih vrsta zala. Tekstovi koji u pravilu obiluju nepobitnim činjenicama pisani su u kraćoj izvještajnoj formi. U njima je primjetan i obzir autora prema čitateljima koji sami imaju iskustva iz perioda rata i stoga su se suzdržavali od ličnih komentara na same činjenice. Sekretarijat Međunarodnog mehanizma za krivične sudove u Hagu odgovorio je Teodoru Meronu, predsjedniku ovog mehanizma, na žalbu Karadžića da mu ovaj sekretarijat 2 godine nakon što je tražio nije omogućio da komunicira preko Skype-a. U odgovoru obrazlažu da to nije moguće zbog legitimnih sigurnosnih rizika. Na osnovu toga traže odbacivanje žalbe Karadžića. Policijski službenici Državne agencije za istrage i zaštitu utvrdili su identitet osobe koja je uputila prijetnje predsjedavajućem predsjedništva Bosne i Hercegovine Miloradu Dodiku i članovima njegovog kabineta. O svemu je upoznato tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Pred sudom BiH tužilaštvo Bosne i Hercegovine završilo je iznošenje optužnice u predmetu Danilo Cicović i drugi, a zatim su i tužilaštvo i odbrana iznijeli uvodne riječi. Predmet u kojem je 25 optuženih u javnosti je poznat kao Volan. Tužilaštvo je najavilo izvođenje 30 svjedoka kojima će nastojati dokazati postojanje organizovane kriminalne grupe, koja je od 2011. do 2017. godine otuđila više od 200 automobila širom Bosne i Hercegovine. Za organizirani kriminal optuženo je 27 osoba, a 2 se nalaze u bjekstvu. Među optuženima na ročištu bio je i Srećko Trifković, kojeg se dovodi u vezu sa ubistvom dvojice sarajevskih policajaca 26. oktobra u naselju Alipašino polje. Optužnica obuhvata teške krađe, pranje novca, iznude, krijumčarenje i napade na službene osobe u periodu od 2011. do 2017. godine. Tužilaštvo BiH će priznanjima nekih od optuženih i iskazima 30 svjedoka, policijskih službenika, ali i pripadnika grupa upoznatih sa procesom krađa, iznuda od vlasnika, krijumčarenja i rastavljanja vozila, pokušati dokazati postojanje organizirane kriminalne grupe. Prema navodima tužilaštva, grupa je radila na području oba entiteta u manjim grupama koje su vozila otuđivala na potpuno ili gotovo isti način. Prvo osumnjičeni Cicović Danilo, krivično djelo organizovani kriminal, član 250 stav 2 KZ-a BiH, u vezi sa krivičnim djelom teška krađa, organizovani kriminal, član 250 stav 2 KZ-a BiH, u vezi sa krivičnim djelom pranje novca, organizovani kriminal, član 250 stav 2 u vezi sa krivičnim djelom iznuda. Većina advokata optuženika naveli su da tužilaštvo iznosi paušalne podatke o grupi, te da u optužnici uopće ne navodi ko je organizator navodne grupe, kao i da zasniva slučaj na sumnjivim iskazima kompromitiranih svjedoka koji svjedoče radi osvete optuženima ili u zamjenu za obećan imunitet. Naredno ročište zakazano je za 7 dana izvođenjem prvog svjedoka tužilaštva. Bosna i Hercegovina se još jednom spominje u negativnom kontekstu, ovaj put zbog ograničavanja finansiranja, a tako i rada organizacija civilnog sektora i medija. Naglašeno je ovo na konferenciji pod nazivom Ograničavanje stranog finansiranja organizacija, novi izazov za ljudska prava u Europi, održanoj u Sarajevu. Makedonija, Rumunija, Rusija, Turska i Srbija samo su neke od zemalja koje ograničavaju rad civilnog društva, a među kojima se našla i Bosna i Hercegovina. Putem restriktivnih zakona vlade pokušavaju ugušiti bilo kakvu vrstu kritike na njihov rad. Bosna i Hercegovina je u prednosti zato što je podijeljena država. Dakle, nemate jednog autokratu koji vlada čitavom zemljom, nego imate populističke lidere koji vladaju različitim dijelovima zemlje i koriste korupciju i organizirani kriminal da bi zadržali tu vlast.
Pogotovo u Republici Srpskoj, dakle, već godinama tu neku nastojanja koja se stalno ponavljaju i svakih nekoliko godina se pojavljuju pokušaj da se kroz zakonska rješenja zapravo ograniči rad organizacija civilnog društva koja su usmjerena konkretno na one organizacije koje se finansiraju iz međunarodnih izvora. A takve organizacije vlade često označavaju kao strane agente i u najgorim slučajevima prijete da ih zatvore. No upitno je koliko se može nezavisno djelovati ako podliježete vanjskom finansiranju. Ako imamo jedan javni servis, on svakako mora funkcionirati nezavisno. Ako imamo međunarodno finansiranje, u tom slučaju moramo imati međunarodne propise, ali ne na način da se takvi mediji cenzurišu, nego na način da se osigurava njihova tačnost informacija koje prenose i izvori tih informacija. Zaključeno je da svako moderno društvo treba organizacije koje će djelovati kao korektiv vladajućih. Da bi se situacija popravila, kako je kazano, potrebno je vršenje međunarodnog pritiska i neprestano izvještavanje o situaciji u našoj zemlji. Dvije ukrajinske luke u Azovskom moru pod ruskom su blokadom, te je zabranjen ulazak i izlazak iz njih, saopštilo je Ukrajinsko ministarstvo infrastrukture. Te navode Kremlj negira. Zbog ukrajinske krize američki predsjednik Donald Trump otkazao je ranije potvrđeni susret sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom na marginama samita grupe 20 koji počinje u Argentini. Iz Kijeva je saopćeno da je Rusija blokirala 35 trgovačkih brodova da napuste ili uđu u Azovsko more. Iz Moskve navode da ruske vlasti nisu uvele nikakve restrikcije, te da je zastoj možda povezan sa lošim vremenom. Ukrajinski predsjednik Petro Porošenko u međuvremenu je pozvao NATO u Azovsko more. Iz NATO-a odgovaraju, već smo u velikoj mjeri prisutni u oblasti Crnog mora. Pozvao je Porošenko i Tursku da ruskim brodovima zabrani prolazak kroz Bosfor, dok turski predsjednik kaže da je sa liderima Rusije i Ukrajine razgovarao o mogućnosti da Ankara posreduje u otklanjanju tenzija. Možemo li mi preuzeti ulogu posrednika? Razgovarali smo o tome s obje strane. Kao rezultat naših razgovora i Putin i Porošenko su nešto zahtijevali od nas. Njemačka kancelarka Angela Merkel je na njemačko-ukrajinskom ekonomskom forumu kazala da će tokom samita grupe 20 u Argentini o tenzijama na relaciji Kijev-Moskva razgovarati sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom. I izvan Ukrajine Rusija je postupila agresivno, stvarajući tako niz zemalja koje ne mogu da se razvijaju na način na koji žele. Mi Njemci ne možemo na to zatvarati oči. Cijeli svijet treba da vidi ovu novu rusku agresiju na Azovskom moru. Isto se može desiti bilo gdje. Ovdje se radi i o Evropi. Na marginama samita G20 sa Putinom se trebao sastati i američki predsjednik Donald Trump. Međutim, nakon što je susret potvrđen, Trump je na Twitteru napisao da bi zbog trenutne situacije najbolje bilo sastanak otkazati. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić nakon sastanka sa predstavnicima kosovskih Srba pozvao je na mirne i demokratske proteste bez obzira na buduće poteze Prištine, a u vezi sa uvedenim carinama od 100% na proizvode iz Srbije. Iako je Evropski parlament pozvao na normalizaciju odnosa između Beograda i Prištine, premijer Kosova ostao je pri stavu da neće odustati od carina sve dok Srbija ne prizna nezavisnost Kosova. Neki ljudi možda misle da će ova odluka potrajati samo nekoliko dana, ali ne bi smjeli to pretpostavljati. Može ostati na snazi veoma dug vremenski period sve dok Srbija ne prizna Kosovo, dok ne dobijemo sveobuhvatan sporazum koji će sadržati sva priznanja. Članstvo u UN-u, sporazum o dugovanjima, penzije i nestale osobe, kao i uklanjanje tarifa. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine prihvatila je informaciju o neprovođenju odluke i zaključaka ove vlade od Nadzornog odbora Željeznice Federacije Bosne i Hercegovine. Zadužili su Federalno ministarstvo prometa i komunikacija da pripremi novi prijedlog odluke za nadzorni odbor ovog javnog preduzeća kojom će se prethodna odluka staviti van snage i ujedno dati saglasnost Nadzornom odboru za imenovanje vršilaca dužnosti članova uprave, a koje je odobrila Vlada Federacije Bosne i Hercegovine. Zakon o dualnom obrazovanju koji je u kantonu Sarajevo tek u formi nacrta na nivou federacije ne postoji. Upravo zbog toga u pitanje dolazi stručnost i znanje učenika koji pohađaju prije svega strukovne škole, jer teorija bez prakse nije dovoljna da zadovolji potrebe poslodavaca, ali i tržišta. Da bi učenici strukovnih škola iz klupa izašli obučeni i spremni, neophodna im je praksa. S obzirom na to da ona nije sistemski zakonom riješena, obezbijeđena je tek na osnovu saradnje pojedinih škola i preduzeća. Škola
anketira preduzeća ili se preduzeća obrate školi, jer znaju da u toj školi se obrazuju neki kadrovi koji će sutra njima trebati i onda se napravi ugovor sa školom. Između zahtjeva poslodavaca i potreba učenika ključna je praksa koju im baš oni moraju ponuditi kako bi sutra po završetku obuke mogli nastaviti da rade za njih. Poslodavac ako vidi da je učenik dobar, kvalitetan i da je spreman, će mu ponuditi ugovor. S druge strane, učenik ukoliko je zadovoljan u uslovima koje se pružaju u toj kompaniji, će ostati u toj kompaniji. A ukoliko se onim adekvatno obučenim ne svide uslovi koji im naši poslodavci nude, tražit će bolje van BiH, vrlo vjerovatno u Njemačkoj ili Danskoj, za koje, kako najavljuju, od naredne godine neće biti potrebna radna viza. Upravo zato sajam strukovnih škola sutra će na Skenderiji okupiti učesnike i poslodavce, kako bi njihovim uvezivanjem profitirali i jedni i drugi, ciljem ostanka mladih u BiH. Na Sarajevskom fakultetu političkih nauka održana je komemoracija profesoru Hidajetu Repovcu, uglednom BH naučniku u oblasti sociologije i kulture te članu Asocijacije nezavisnih intelektualaca Krug 99, koji je proteklog vikenda preminuo u Sarajevu u 74. godini. U komemorativnom slovu njegovih kolega i prijatelja moglo se čuti da je odlazak profesora Hidajeta Repovca veliki gubitak za Sarajevski univerzitet, ali i BH društva u cjelini. Bio je jedan od onih profesora čija predavanja studenti pamte i pripričavaju još dugo nakon završenog studija, bilo da je riječ o promišljanju nekog konkretnog sociokulturnog fenomena ili refleksiji na najvažnije tokove moderne književnosti i umjetnosti. Oni koji su imali sreću surađivati sa profesorom Hidajetom Repovcem svjedoči duboku posvećenost nauci, ali i profinjeni senzibilitet za intelektualni razvoj mladih. Najviše mi je značilo njegov prijateljski odnos prema studentima, njegovo razumijevanje, ali široko razumijevanje različitog mišljenja, kulture. Uvijek je stavljao do znanja da je kultura i umjetnost jedna od najvažnijih stvari za bosansko-hercegovačko društvo. On je gradsko dijete, on je jedno vrlo odgojeno dijete intelektualaca, on je rano počeo da raspoznaje efekte umjetnosti i kulture. Živio je čitav život u skladu s tim. Plinio je profesor Repovac i svojim angažmanom u javnosti, promišljajući sve aktuelne teme trenutka u kojem živimo, braneći poziciju intelektualca koji nema pravo šutjeti. Onaj koji je tkao duhovni okvir Kruga 99, da se ne smijemo miriti sa postojećim i da moramo biti glasni u vremenima kojima jesmo. U najtežim ratnim vremenima bio je jedan od osnivača ondašnjeg fakulteta kriminalističkih nauka. Nadam se da će fakulteti i fakultet za kriminalističku kriminologiju i sigurnosne studije, fakultet političkih nauka i univerzitet njegovati ono što je rahmetli Hidajet uradio. A uradio je mnogo, boreći se za slobodu duha van svake ideologije, dominacije i potčinjenosti vođi, stranci, partiji. Takav kapital na ponos je bosansko-hercegovačkoj akademskoj zajednici. Dnevnik je završen, poštovani gledaoci. Sportske novosti ima Emina Hodžić. Mi se vidimo za nekoliko minuta u Dnevniku D. Doviđenja.